Grupa ruskih snaga Centar preuzela je kontrolu nad selom Šumi u Donjeckoj narodnoj republici i odbila 6 ukrajinskih kontranapada u protekla 24 sata, eliminisavši do 360 vojnika, saopštilo je u subotu Ministarstvo odbrane Rusije. Jedinice grupe snaga Centar oslobodile su Šumi u Donjeckoj narodnoj republici, poboljšale taktičku poziciju i porazile formacije 41. mehanizovane brigade i 109. brigade teritorijalne odbrane u blizini Kirova, Leninskog, Sokola, Novgorodskog i Novosjolovke Pervaje. Donjecka narodna republika, gubici neprijatelja su iznosili do 360 vojnika, dva borbena oklopna vozila, jedno motorno vozilo, jedna haubica 152 mm D-20, dve haubice 122 mm D-30, jedna haubica američke proizvodnje 105 mm top M-119 i jedan protivoklopni top MT-12 rapira kalibra 100 mm, saopštilo je ministarstvo. Umeđu vremenu, grupa snaga Sever napala je ukrajinske snage u blizini sela Neskučne, Volčansk i Lipci, eliminišući do 270 vojnika, tank i 4 vozila, kao i samohodni artiljerijski sistem Paladin američke proizvodnje MST-B, haubice i 3 haubice D-30, dodalo je ministarstvo. Istovremeno, ruska grupa snaga Zapad odbila je 2 napada Ukrajine, eliminišući preko 500 vojnika, saopštilo je ministarstvo. Gubici oružanih snaga Ukrajine su iznosili preko 500 vojnika, jedno borbeno vozilo pešadije, 3 motorna vozila, jednu haubicu M119 američke proizvodnje kalibra 155 mm, jedan samohodni artiljerijski sistem 2S1 gvozdika 122 mm i jedan 122 mm haubica D-30, dodaje ministarstvo. Grupa ruskih snaga Jugo odbila je ukrajinski napad eliminišući preko 430 vojnika, navelo je ministarstvo odbrane. Neprijateljski gubici su bili više od 430 vojnika, 3 borbena oklopna vozila i 8 motorizovanih vozila, saopštilo je ministarstvo odbrane Ruske federacije.